Od bolesti srca i krvnih sudova tokom prošle godine u našem okrugu umrle su 1334 osobe, 703 žene i 631 muškarac. Vodeće dijagnoze su bolesti povišenog krvnog pritiska, zatim ishemijska bolest srca, a visoku učestalost beleže i bolesti krvnih sudova mozga. Pored faktora rizika na koje nije moguće uticati, kao što su starost i pozitivna porodična anamneza, ovu grupu bolesti izazivaju i promenljivi faktori rizika. Te slogan ove godine glasi: aktivan pristup može da spasi živote. Kardiovaskularne bolesti jesu preventabilne bolesti, što znači da se mogu sprečiti, možemo uticati na njih, odnosno uticati na te faktore rizika, naravno na ove koje su promenljive, i također možemo kontrolisati na kako bi usvojili zdrave stilove života, zdrave načine života, a to je znači pravilna ishrana, redovna fizička aktivnost i odabrati kategoriju pripadanja nepušačkoj kategoriji populacije. U cilju prevencije kardiovaskularnih bolesti neophodne su i redovne kontrole krvne slike i pregledi ukoliko se primete neki od simptoma bolesti. Koji su to simptomi koji mogu da postavljaju sumnju na neke srčane bolesti, na primjer brzo zamaranje, ubrzan rast srca, preskakanje srca, kratak dah, preznojavanje u toku noći, pacijent koji je imao dobru fizičku kondiciju se brzo zamori kad se popne u stepenice, ili neki pri najmanjem fizičkom naprezanju, usisavanje ili neki obični kućni poslovi ne može više da obavlja kako je ranije bilo. Naprimjer, omaglice, nesvestice. Sve to zahtjeva da se javi svom lekaru. Povodom obeležavanja Svetskog dana srca, Zavod za javno zdravlje u saradnji sa Gradskom organizacijom Crvenog krsta organizovat će u petak u Univer Eksportu na Segedinskom putu od 8 do 10 časova bazar zdravlja. Nakon toga, volonteri Crvenog krsta u centru grada razgovarat će sa građanima i deliti im promotivni materijal.